Naše opredjeljenje je da se moraju povećati plate u gradskoj upravi jer troškovi života rastu, rekao je kandidat SNSD-a za gradonačelnika Banja Luke Nikola Šobot na preskonferenciji. On je dodao da će se prioritetno baviti financijskom konsolidacijom grada, ali i rješavanjem egzistencijalnih pitanja urbane i seoske sredine, poput vodosnabdijevanja. Tu svi znamo što se dešavalo unazad par godina i gdje su plate i primanje u gradskoj upravi ostalo na istom nivou i Skupština je to prepoznala kao određen problem i naše opredjeljenje od 6. oktobra jeste da idemo u pravcu povećanja plata, naravno u skladu sa financijskim mogućnostima grada, to ćemo procijeniti od 6. oktobra, ali definitivno smo stava da se mora ispoštovati zaključak gradske skupštine i izaći u susret po pitanju uvećanja primanja svih zaposlenih u gradskoj upravi. Dobrom saradnjom republičkih i lokalnih vlasti realizacija inicijative koja bi trebala biti zakonski uređena o povratu PDV-a na kupovinu prve nekretnine bila bi veoma efikasna, poručio je kandidat ove stranke za odbornika u Skupštini grada Banja Luka Srđan Amidžić. Za nas kao republiku je veoma bitno da na ovakav jedan, kroz ovakav jedan sistemski zakon pomognemo ljudima s jedne strane, ali i s druge strane dignemo nivo privredne aktivnosti u oblasti visokogradnje, jer samo na takav način možemo da obezbijedimo stabilnost tog sektora u dužem periodu, ali isto tako da obezbijedimo stabilnost punjenja javnih financija i fondova. Ako je cijena, osnovna cijena stana 100.000 konvertibilnih maraka, olakšica ili ono što čega će se Republika odreći je 17.000 konvertibilnih maraka. Šobot je istakao da će se sistemski pristupiti i rješavanju problema penzionera. Prije svega radit će se na izradi socijalne karte, te će Banja Luka davati subvencije za nabavku lijekova za koje troškove ne snosi Fond zdravstvenog osiguranja Srpske.